Priliku da glumi Sofku Nikolić, svjetsku zvijezdu zbog koje je plakao Aleksa Šantić, Sarajevski age i begovi gubili bogatstva, dobila je glumica Srpskog narodnog pozorišta iz Novog Sada Bojana Milanović. Za predstavu je rekla da je jedna od zahtjevnijih koju je igrala. Nije se činila na početku tako zahtevno, ali kada smo ušli onako u ozbiljnije probe i kada je to sve krenulo da se sklapa i kada se nazirala predstava, onda sam shvatila da jeste jedna od zahtevnijih uloga. Iz prostog razloga što ima mnogo pevanja, to su zahtevne i teške pesme, to uopšte nije naivno, niti onako za nekog ko ne peva tako često i ko nije utreniran pevač, svakako je zahtevno. Također i glumački, videli ste da smo mi skoro sat i 40 minuta sve vreme svi na sceni i eto iz tog razloga, a i emotivno, jer je ovo zaista onako bilo jako dirljivo za mene, ne samo dok igram predstavu, nego u toku celog procesa. Osim Bojane Milanović, u predstavi Pevanje i čutanje Sofke Nikolić igraju i Mirna Jovanović, Nenad Blagojević, Dragana Arsenić, Mihajlo Maksimović, Vanja Krtolina, Dušan Ranković i Ivan Petrović. Producent predstave je Dušan Tuzlančić, koji je rekao da je posebno važan segment ovog projekta muzika i scenski pokret, na što je posebno ponosan. Glumci imaju preteške zadatke, gledali ste predstavu i vidjeli ste šta se sve od njih zahtjeva u nekih 90 minuta i to pritom igrajući uloge koje su najčešće bezimene. Po prvi put radili smo i muziku uživo, mi smo jedno jako malo pozorište, ja sam reditelj. U ovoj predstavi ja sam ekstremno ponosni producent, ali da biste znali šta ko sve od nas radi, čovjek koji je večeras bio pijanista i svirao sve uživo, to je pravnik zaposlen u pozorištu na mjestu sekretara. U našem pozorištu mi štedimo za velike stvari, za što bolje saradnike i ne trošimo novac na administraciju i na sve ono što gledaoci ne vide. Nama je finalni produkt najbitniji i htjeli smo 5 godina da dočekamo jednom savremenom, ozbiljnom predstavom, dostojnom 21. vijeka, a koja opet priča priču o jednoj ženi koja je bila naša sugrađanka i to ne u vrijeme kad je pjevala, nego u vrijeme kad je ćutala. Do sad su reakcije publike sjajne i ono na što smo najviše ponosni je što ova predstava ujedinjuje jako različite generacije. Predstava Pevanje i čutanje Sofke Nikolić Gradskog pozorišta Sembirje je treća predstava koja je izvedena u takmičarskom dijelu drugog festivala pozorišta Ljubica. Evo, meni je drago što ovaj festival živi, što postoji, što su pune sale, što imate dobar marketing, što imate dobar izbor predstava i zaista mi je najdraže kad vidim onako punu salu, da je publika zadovoljna i da nekako su željni. Večeras je bila kiša, pomislila sam možda se baš i neće sala napuniti, ali mi je izuzetno drago što nekako se stvara ta pozorišna publika. Mislim da je to najznačajnije. Očekujem od festivala da nastavi da živi što duže. Ova predstava premijerno je izvedena u aprilu ove godine i do sada je imala 5 izvođenja.